Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave sabor Svetog Arhangela Mihajla, u narodu poznat kao Aranđelovdan. Arhanđeo Mihajlo, prvi od Božih anđela, koji je stupio u borbu sa zlim duhom, i to ime po crkvenom tumačenju označava onog koji je kao Bog. Prema predanju, Sveti Arhangel Mihajlo u svojoj borbi spasao je mnoge anđele otpale od Boga, koje je Lucifer povukao sa sobom u propast. Današnji praznik u crkvenom kalendaru obeležen je crvenim slovom. U mnogim domovima se slavi kao krsna slava, a prema broju onih koji ga tako proslavljaju, zauzima drugo mesto.